Dobroveče. U programu televizije Priboj sledi Hronika. Na početku i kratak sadržaj. Preventivni pregledi kod gastroenterologa tokom prošlonedeljne akcije u pribojskim zdravstvenim ustanovama naišli na dobar odziv naših sugrađana. U okviru projekta Volim reku, a ti, kompanija Henkel organizovala akcije čišćenja Potpećkog jezera i reke Bistrica, uklonivši oko 250 kg otpada. Pribojski gimnazijalci na prigodan način obeležili 26. septembar, Evropski dan jezika. Na Evropski dan jezika polaznica Flex programa za razmenu učenika Jelena Stanić prenela svoje utiske sa školovanja na Floridi đacima osnovne škole Vuk Karadžić u Priboju. Film Megdan između vatre i vode na repertoaru bioskopa Pribojskog doma kulture u četvrtak 3. oktobra od 19 časova. FAP-ovi i futbaleri u subotu dočekuju Real iz Podunavaca, a pribojski rukometaši ugostiće ekipu Hajduk Veljka. Petak, pravi letnji dan sa najvišom temperaturom od 30 do 33 stepena, za vikend pretežno oblačno, osetno hladnije i vetrovito sa kišom mestimično. Temperature će biti u padu za 10 do 15 stepeni. Najprestižnije i najglamoroznije sale za proslavu u regionu. Svečane sale hotela Terme 36.6 u Priboju. U ponudi premium sala od 50 mesta kao i VIP sala do 150 mesta po neverovatnoj ceni od 25 evra po osobi uz neograničeno konzumiranje hrane i pića. I to nije sve. Za slavljenike gratis predsjednički apartman kao i korišćenje spa centra u trajanju od 2 sata. Rezervišite na vreme 069-173-1696. Svečane sale hotela Terme 36.6. Vikend akcija u Voli marketima. Cekin sveže grill pile A-klasa 299,99 dinara po kilogramu. Kafa Moja kraljica 200 grama 229,99. Next naranđa voćni nektar litar i po 169,99. Preventivni pregledi proteklog vikenda obuhvatili su i posetu gastroenterologu. Odaziv u pribojskoj bolnici bio je dobar. Urađeno je 39 opštih pregleda na osnovu čega je par pacijenata upućeno na dalje pretrage ili snimanje. Proteklog vikenda u Pribojskoj bolnici u okviru preventivnih pregleda radio je doktor gastroenterolog. Razgovaramo sa Vladanom Ćirkovićem. Doktore, prvi put da se u okviru prevencije radi i poseta doktoru gastroenterologu. Recite mi, jeste imali posla, kakav je bio odziv? Pa, po nalogu našeg ministarstva zdravlja, u četvrtka nakon sastanka sa direktorima bolnica, došlo do uputstva da se organizuju preventivni pregledi gastroenterologa, hematologa u bolnicama gde je to moguće. U našoj bolnici srećom je to bilo moguće u ovom delu za pregled gastroenterologa i mi smo u subotu imali jedan odličan odziv. Javilo nam je se 39 građana, naravno bez uputa, kako to ministarstvo i zamislilo, u okviru tih preventivnih pregleda. To je jedan bio širok dijapazon tegoba, bilo je ljudi i bez tegoba gde smo preventivno obavili neke razgovore, dali neke uputstva, i znači plan neki ishrane, na kakav će način, šta da obrate, na šta da obrate pažnju u slučaju ako budu imali tegobe. Bilo je nažalost i naših sugrađana koji su imali neke ozbiljnije simptome, neke preglede koje smo mogli da uradimo, endoskopska sestra, ja tu na licu mesta, preventivni pregled su bili neki, da kažem, opšti pregledi, ne neke invazivne procedure, par neki rektalni tušea, pregled opšti fizikalni, i da kažem, našli smo neke bolesti koje nisu toliko, da kažem, dramatične, ali pacijenti ih nisu ranije prepoznavali i odmah uvedena terapija.
Jesu zakazali nekome od pacijenata možda gastroskopiju, kolonoskopiju? Tako je, znači od tih pacijenata tri su nam na listi za kolonoskopiju, to se nadam ćemo odraditi ove ili sljedeće nedelje. Gastroskopiju također planirali za dva pacijenta, doduše čekamo da nam se vrati taj aparat i to će se nadam biti narednih nedelja iz opšte bolnice Užice gdje je on trenutno. Pacijenti, također nekim pacijentima smo dali uputstva da urade neke dodatne analize, helikobakter i tako, ajde da kažem da ne precizira. Eto, svaki treći građanin je imao neku direktnu korist od tog pregleda, razlučio je neke dileme, a mnogi su, Boga mi, dobili terapiju i dobili termin za dalju kontrolu i praćenje. Mimo prevencije, recite mi, doktore, kakva je situacija generalno, a onda i na teritoriji Pribojske opštine, imali pacijenata koje možda sve češće imaju problema sa organima za varenje i kakva je tu situacija? Tako je, to ste dobro prepoznali, dosta naših sugrađana ima te tegobe i da kažem nekom razgovoru u običnom životu sami možete to da dobijete tu informaciju. Većina tih simptoma na sreću nisu ozbiljni, neki su funkcionalni, da kažem, takav život i druga terapija prosto, način ishrane se promenio, ali ima nažalost i ovdje kroz naše endoskopske kabine dosta i bolesti koje su najozbiljnije, tako da upravo što kažete i da li je dijagnostika bolja ili možemo reći da je došlo do porasta pacijenata sa tegobama od gastrointestinalnog sistema. Često čujemo onako mi laici da nekako sve potiče od želuca, ako imate problem sa želucem, ne osjećate se nikako dobro. Koliko je bitno održavati svoje zdravlje u tom smislu i šta je to na što posebno trebamo obratiti pažnju kad su u pitanju organi za varenje? Upravo sami ste rekli, znači dosta ljudi kaže nekome se manifestuju neki problemi tako preko želuca i to su vam ti funkcionalni poremećaji. I u osnovi su benigni, prosto stres i to ne možemo karakter promijeniti, ali možemo naravno voditi računa ishrana da bude ona adekvatna, zdrava, znamo svi šta je to da kažemo od davnina, šta je zdravo, šta nije, odučile su nas naše bake, naši roditelji. Tako da to je neki prvi korak. Što se tiče drugih stvari, postoje ti neki alarmantni simptomi u gastroenterologiji, a to su nagli gubitak u telesnoj težini, osjećaj otežanog gutanja, pojave krvi u stolici, abdominalne mase u abdomenu, znači palpabilne mase, znači sve su to alarmantni simptomi koji zahtevaju obaveznu dalju dijagnostiku. To kada pacijenti imaju, oni su obavezni da se jave svom zdravstvenom lekaru, brzo će biti prosleđeni na neki naš nivo, internistički i subspecijalistički, nebitno, i dalje će se praviti neki plan. Ali te alarmantni simptomi, kao što sam naveo, to treba nešto, još jedan kažem, ne da podležu panici i pored toga vrlo često nađemo i tu neke benigne uzroke, ali to su neki simptomi koji zahtevaju dalju obradu, jer da kažem, kada bi se zanemarili, bio bi možda da nastane neki veći problem. Još ovo na kraju moram da vas pitam, da li je bilo situacija u kojoj su pacijenti, eto, upravo iz tih razloga koji i nisu u prvi mah bili alarmantni, došli kod vas i na kraju su morali da sprovedu intenzivnije, da tako kažem, lečenje? Tako je. Što se tiče gastrointestinalnog trakta, ono što je karakteristika je da svi ti procesi koji, da kažem, nisu dobri, su sporo rastući, najčešće, mislim, ima par izuzetnih, da kažem, dijagnoza, ali većina tih procesa su sporo rastući. Ono što treba da kažemo kada postoji neki kontinuitet u tegobama, to je, ajde, nije da se zanemari, ali da se s vremena obave neka kontrola, bar kod izabranog lekara, bi bila dovoljna. Problem kada dođe do promjene u intenzitetu tegoba, bilo koje vrste, znači u načinu pražnjenja, u apetitu, u gađanju na hranu, znači sad da kažem da ne zamaram građanstvo sa tim nekim simptoma, ali kada dođe do promjene u kontinuitetu nekih simptoma, to možda bude nama znak da se nešto menja. Ako su već, kako smo rekli, to bolest najčešće funkcionalne, one su obično i hronične, karakter i okruženje, teško ćemo promijeniti, ali izloženo stresu, menjanje simptoma, a ne menjanje, da kažem, nas, može nas uvede do toga da treba da posebno obratimo pažnju i eventualno se javimo lekaru. Recimo, imamo slučaj da ljudi imaju, čuli ste za neku čestu dijagnozu, GERBA, osjećaj kiseline, pa kažu, ovo je bilo, sam 5 godina imao, a posle toga ja nemam. To je već simptom koji zahtjeva neko ispitivanje. Znači, to je nešto što, da kažem, nama odmah zapara uši,
pacijent se, kažem, privremeno osjeti bolje, a u stvari se dođe od neke promjene sluznice i on nema više načina da to reaguje. Ni to nije još uvijek alarmantno i to, ali znači treba to na vrijeme da se uoči i na vrijeme da se javi dalje, da se sprovede postupak koji će nam ukazati da li je to stvarno se popravilo ili je, ne daj Bože, krenulo u nekom drugom pravcu. Da li je alarmantan broj malignih tumora u posljednje vrijeme? Recite mi kako je tu stanje. Pa nažalost nije mali broj, ne možemo reći da je mali broj tumora, evo i ovdje koje mi dijagnostikujemo u našem endoskopskom kabinetu, ali ništa veći nego što je to neka opšta prevalenca u državi. Ono što sam vam rekao na početku, da li je bolja dijagnostika, da li je dostupnija ili je neki, da kažem, zamah zbog promjena načina života i neke nezdrave hrane, to je već možda za neke epidemiološke studije i to mogu da mislim, ali ne bih smeo da kažem ništa više od toga. Bitno je da je, mislim, zdravstvena zaštita i da je u nekim narednim godinama da će biti dostupnija i da će se, nadam se, uz promjenu načina razmišljanja, nekog boljeg, jeli, opšte spoznaje da nam je zdravlje jedno i jedino, da ćemo moći zajedno da dođemo do toga da unaprijedimo i ranije otkrijemo neke teže bolesti. Hvala vam, doktore Čirković. Hvala i vama. Kompanija Henkel već petu godinu zaredom uklanja otpad iz vodenih bogatstava širom Srbije u okviru projekta Volim reku, a ti. Ove nedelje u saradnji sa Savezom organizacija podvodnih aktivnosti Republike organizovala je akciju čišćenja reke Bistrica i Potpećkog jezera, tokom kojih je uklonjeno oko 250 kg otpada. Tom prilikom Aleksandra Radovanović, rukovodilac sektora za menadžment kategorija u kompaniji Henkel, istakla je da su veoma ponosni na činjenicu da već 5 godina čiste vodene dragulje naše zemlje sa Saveznom organizacijom podvodnih aktivnosti. Uvijek se trudimo da u naše akcije uvrstimo što veći broj lokacija i drago mi je što smo po prvi put uklonili otpad iz reke Bistrica i Potpećkog jezera. Verujem da ćemo svake godine dodavati nove lokacije kako bi što veći broj reka i jezera bio očišćen, rekla je Radovanović. Značaj ovog projekta prepoznao je i Savez organizacija podvodnih aktivnosti Srbije, koji je dugoročni partner kompanije Henkel u ovoj akciji. Zajedničkim snagama borimo se za naše vodene površine sa ciljem da zaštitimo našu planetu i učinimo je lepšim mestom za život svih nas. Voda je resurs bez kojeg ne možemo da živimo i izuzetno je važno da svako od nas bude svestan toga, izjavila je Božana Ostojić, predsjednica Saveza organizacija podvodnih aktivnosti Srbije. Projekat Volim reku, a ti sprovodi Henkelov poslovni sektor Consumer Brands u sklopu kompanije Promjena počinje od nas, a tokom prethodne 4 sezone prikupljeno je više od 8,5 tona otpada sa različitih lokacija u Srbiji. Ove godine planirano je ukupno 7 akcija koje za cilj imaju očuvanje prirodnih bogatstava i vodenih površina širom Srbije. Gimnazija u Priboju i ovog 26. septembra kao i proteklih godina obeležila je Evropski dan jezika. Učenici gimnazije u Priboju u saradnji sa svojim predmetnim nastavnicima izložili su danas u holu škole postere i na panoima ispisali poruke na više jezika koje uče i neguju kroz nastavu. Danas kao i svake godine obeležavamo ovaj Evropski dan jezika 26. septembra. Imamo maternji jezik u ponudi, u našoj školi učimo engleski, nemački, francuski i latinski od stranih jezika. Ovdje smo pripremili štand posebno za svaki jezik. Mislim da je veoma važno za mlade ljude da neguju prvo svoj jezik, maternji, a zatim i druge strane jezike i njihove kulture i sve što oni predstavljaju. Znanje stranih jezika jedna je od krucijalnih veština savremene današnjice, a sposobnost komunikacije je velika prednost. Promocija višejezičnosti otvara još jedna vrata znanja, ali i bolju komunikaciju, dok negovanje maternjeg jezik čuvamo od zaborava, činimo ga živim i obogaćujemo lični vokabular.
Moja ljubav prema jezicima opredelila me da pre godinu dana upišem društveno-jezički smer gimnazije Priboj. Ja sam, pored svog maternjeg jezika i pored engleskog, izrazila ljubav prema latinskom jeziku i danas mi je jako drago što obeležavamo Svetski dan jezika i što predstavljam latinski jezik. I sa latinskim jezikom srela se prvi put u prvoj godini. Da. Reci mi, kakvi su ti bili prvi utisci? Pa prvi utisci, mislila sam da je baš jako teško jer imali smo dosta deklinacija da učimo, ali ipak na kraju mi je sve ispalo odlično i zavolala sam. Kako je tvoje mišljenje, za koji jezik se najčešće opredeljuju mladi i zašto baš za taj jezik? Pa mislim da je nešto prema engleskom, da svi izražavaju tu ljubav. Ali također i latinski je jako zanimljiv i francuski također imamo u školi i nemački. Jezici spajaju različitosti, otkrivaju nam kulture, a mladima omogućavaju da razvijaju prijateljstva i saradnju. Stoga ne čudi interesovanje učenika Pribojske gimnazije za jezike, a đaci ove škole vrlo često su učesnici takmičenja o poznavanju stranih, ali i maternjeg jezika. U gimnaziji Priboj obeležava se Evropski dan jezika sa ciljem da se istakne višejezičnost i značaj učenja stranih jezika, također i našeg maternjeg jezika. Ono što je važno reći jeste da u gimnaziji Priboj se trenutno obrazuju učenici prirodno-matematičkog smera, jezičkog smera i učenici za posebne sklonosti ka fizičkom vaspitanju i sportu. Bilo kom smeru da pripadaju, vole jezike, vole književnost, vole lepo izražavanje, tako da oni često učestvuju na različitim takmičenjima i često dolaze do republičkog nivoa takmičenja, te da kasnije školovanje često nastave na filološkim fakultetima. Ono što je jako važno jeste da ćemo 21. februara obeležiti dan maternjeg jezika, te ćemo i na taj način nizom aktivnosti istaći značaj našeg maternjeg jezika. U Evropi se govori preko 200 evropskih jezika, kao i mnogo jezika građana koji potiču sa drugih kontinenata. Evropski dan jezika ustanovljen je 2001. godine odlukom Saveta Evrope uz pokroviteljstvo Evropske unije u uverenju da je višejezičnost na starom kontinentu dragocena realnost koju treba sačuvati, vrednovati i braniti u budućnosti. A poznavanje engleskog jezika značilo je Jeleni Stanić da bude polaznik Flex programa za razmenu učenika i provede 10 mjeseci u Americi u želji da proširi vidike za nova iskustva. Učenica Pribojske gimnazije danas je prenela svoje utiske sa školovanja na Floridi učenicima osnovne škole Vuk Karadžić iz Priboja, a pre toga te utiske je podelila i sa nama. Jelena Stanić, đak 3. razreda Pribojske gimnazije, zahvaljujući konkursu Flex programa za razmenu učenika, boravila je u St. Augustine u državi Florida od avgusta prošle do juna ove godine. Upoznavši tom prilikom njihov sistem obrazovanja, njihovu kulturu i usavršavajući svoj engleski jezik. Za program je čula u 5. razredu osnovne škole, a kada su se stekli i uslovi za prijavu, rešila je da konkuriše i bila među 45 učenika iz Srbije koji su bili uključeni u ovaj program za prethodnu školsku godinu. Pa oduvek sam maštala o američkoj kulturi, o njihovoj školi, o sportovima koje oni igraju i samim tim u 5. razredu kada sam saznala za ovaj program, od tog trenutka sam maštala o odlasku u Ameriku. Za nju je odlazak u Ameriku bilo jedno, kako kaže, fascinantno iskustvo. Nešto što je stvarno retko. Dosta mojih vršnjaka neće to iskusiti ni za nekoliko godina, a ja sam eto dobila priliku da to iskusim sa svojih 16 godina. Dobra je stvar zato što možete da se osamostalite kada odete na program. Ja sam bila sa američkom porodicom i u porodici sam imala host sestru. Ona mi je pomogla dosta dok sam bila tamo u Americi da nađem društvo, da mi da savjet, uvijek je bila tu da me sasluša, ali osim porodice koja je podrška, vi morate sami sebi da pomognete i sami sebi da budete prijatelj u toj situaciji, jer traženje prijatelja i nekako preživljavanje bez porodice i prijatelja na koje ste navikli je visok teret na vas, pogotovo sa 16 godina. Ovako ona pravi paralelu između našeg i njihovog obrazovnog sistema. Ima dosta razlika. U Americi se vrednuje neki samostalan rad i
biranje predmeta koje hoće da se nauče od početka. Na princip naših stručnih škola, ali ne u potpunosti isto, jer su sve njihove škole zapravo osnovnog obrazovanja kao što je naša gimnazija, ali oni mogu da biraju predmete za koji su oni zainteresovani od samog početka i da sami sebe motivišu da uče. Dok je ovdje u Srbiji malo drugačije, mora da se uči sve do korena i ja bih rekla da je naše obrazovanje mnogo opširnije nego njihovo, baš iz tog razloga. Tu paralelu ne ocenjuje ni kao bolju, ni kao lošiju, već samo drugačiju. Meni su rekli da nije bolje, nije gore, već je samo drugačije. Tako da to ja ću ostati sa tim odgovorom i sada. A evo šta je mlađim generacijama učenika poručila na prezentaciji Flex programa za ovu školsku godinu. Da uvijek rade ono što misle da je dobro za njih, da nekako nemaju strah od probanja i iskustva novih stvari, da uvijek kažu da im odgovor bude da umjesto ne, jer je mnogo lepše da se kaju zbog nečega što su uradili nego da se kaju zbog nečega što nisu uradili. To bi bio neki moj savjet za sve njih. I ove godine je otvorena elektronska prijava za stipendirani Flex program razmjene učenika u Sjedinjenim Američkim Državama za školsku 2025/26. godinu. Ovaj program realizuje se u Srbiji od 2005. godine i do sada je u njemu učestvovalo oko 900 učenika. Pravo da konkurišu imaju učenici državljani Srbije koji od septembra 2024. pohađaju 8. razred osnovne i 1. ili 2. razred srednje škole. Sve troškove učestvovanja u programu pokriva vlada Sjedinjenih Američkih Država. U bioskopu Doma kulture Pivo Karamatijević u Priboju narednog četvrtka 3. oktobra od 19:00 bit će prikazan srpsko-bugarsko-moldavski film Megdan između vode i vatre. Glavne uloge igraju Viktor Savić, Enis Bešlagić i Vojin Ćetković, dok autorsku ekipu čine reditelj Todor Čapkanov, autor scenarija Aleksa Balašević, a ko-scenaristi Jelena Balašević i Gvozden Đurić, dok je za muziku bio zadužen Dirk Brose. Ova filmska priča prati čuvara diskoteke koji je pri kraju svoje borilačke karijere, ali ima i moralni dug iz prošlosti koji dolazi na naplatu. Nekadašnja vaterpolo zvezda Petar kreće u igru sa visokim ulozima kako bi spasao svoj vaterpolo klub od propadanja. Dok roni sve dublje u balkansko podzemlje, Petar otkriva da je linija između pobede i poraza tanka. Drama o grupi momaka koji moraju da biraju između vode i vatre, ali žele da zadrže oboje. Cena karte za pribojski bioskop je 350 dinara. Sportske vesti. Fudbaleri FAP-a u 7. kolu Srpske lige Zapade čekuju Real iz Podunavaca. FAP u ovaj meč ulazi sa prve pozicije na tabeli, dok je Real trenutno pretposlednji. Ali da podsjetimo da je počeo ligu sa minus 9 bodova zbog kazne Fudbalskog saveza Srbije. FAP ovaj meč ulazi sa namerom da nastavi seriju pobjeda i bude na korak bliže prvoj ligi Srbije. Meč FAP Real igra se u subotu od 15:30, a ulaz na gradski stadion je besplatan. Rukometaši Priboja u okviru drugog kola Super B lige na premijeri pred svojim navijačima dočekuje ekipu Hajduk Veljka. Posle odlične igre u Smederevu, uprkos porazu, pribojski rukometaši idu na pobedu i na prve bodove u novom prvenstvu. Meč Priboj-Hajduk Veljko igra se u subotu od 18:00 u gradskoj sportskoj dvorani. Ulaz je također besplatan. Republički hidrometeorološki zavod najavio je da će do subote u većem delu Srbije biti zabeležene letnje temperature. Biće pretežno sunčano uz maksimalnu temperaturu u petak, koja će ujedno biti najtopliji dan od 30 do 33 stepena i u subotu od 24 stepena na severozapadu Bačke do 32 stepena u centralnoj i južnoj Srbiji. U petak će na snazi biti žuti meteoalarm zbog očekivanih visokih temperatura. Na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom najprije će u subotu ujutru i pre podne zahvatiti Bačku, a posle podne i uveče će se proširiti na ostatak Vojvodine i zapadne Srbije.
Zbog najavljenih nepogoda u subotu će na snazi biti i narandžasti meteo alarm, i to u Sremu, Bačkoj i na zapadu Srbije. Mestimično se očekuje od 20 do 40 mm padavina za 12 sati. U nedjelju u cijeloj Srbiji pretežno oblačno, osjetno hladnije i vetrovito, mestimično sa kišom. Temperatura će biti u padu za 10 do 15 stepeni i počet će da duva jak severni i severozapadni vetar. Hladno i vetrovito vrijeme zadržat će se i u ponedjeljak, ali uz prestanak padavina i razvedravanje. Od utorka pretežno sunčano uz porast temperature. Očekivane biometeorološke prilike nepovoljno će utjecati na asmatičare, srčane i cerebrovaskularne bolesnike, pa im se savjetuje oprez. Kod osjetljivih osoba su mogući bolovi u mišićima i zglobovima kao meteoropatske reakcije. U saobraćaju se preporučuje povećana pažnja. Za kraj hronike podsjećanje na naslove iz ove emisije. Preventivni pregledi kod gastroenterologa tokom prošlonedeljne akcije u pribojskim zdravstvenim ustanovama naišli na dobar odziv naših sugrađana. U okviru projekta Volim reku, a ti, kompanija Henkel organizovala akcije čišćenja Potpećkog jezera i reke Bistrica, uklonivši oko 250 kg otpada. Pribojski gimnazijalci na prigodan način obeležili 26. septembar, Evropski dan jezika. Na Evropski dan jezika polaznica Flex programa za razmenu učenika Jelena Stanić prenela svoje utiske sa školovanja na Floridi đacima osnovne škole Vuk Karadžić u Priboju. Film Megdan između vatre i vode na repertuaru bioskopa Pribojskog doma kulture u četvrtak 3. oktobra od 19 časova. FAP-ovi i fudbaleri u subotu dočekuju Real ispod Dunavaca, a pribojski rukometaši ugostit će ekipu Hajduk Veljka. Petak, pravi letnji dan sa najvišom temperaturom od 30 do 33 stepena, za vikend pretežno oblačno, osjetno hladnije i vetrovito sa kišom mestimično. Temperature će biti u padu za 10 do 15 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je to sve što smo pripremili za večeras. I dalje ostanite uz naš program. Prijatno večer.